Na teritoriji Srbije kod 15 godišnjeg deteta iz Beograda potvrđen je prvi slučaj malih boginja. Kako se je navodi u saopštenju, dete nije vakcinisano i hospitalizovano je zbog zapaljenja pluća na klinici za infektivne i tropske bolesti profesor dr. Kosta Todorović. Imajući u vidu epidemiološke karakteristike ove bolesti, obaveze prema planu aktivnosti za odstranjivanje malih boginja u Srbiji, Institut za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut u saradnji sa Ministarstvom zdravlja je dostavio zdravstvenim ustanovama predlog mera za pooštren nadzor na malim boginjama na teritoriji Srbije, koji podrazumeva prijavu sumnje, laboratorijsku diagnostiku, izolaciju i lečenje obolelih, zdravstveni nadzor, epidemiološki nadzor, vakcinaciju nevakcinisanih i nepotpuno vakcinisanih lica, vakcinaciju osetljivih lica iz kontakata sa obolelim unutar 72 sata, navodi se u sopštenju.